Zaposlen sam u firmi i nakon radnog vremena u firmi imam privatni posao i zbog toga sam često primoran klanjati neki od namaza na samom isteku namaskog vremena. I tako dalje. Govorili smo više puta da, znači, bitno je namaz da se klanja u periodu namaskog vremena. Primjer radi, ako podne nastupa u 12, a ikindija u 4. Od 12 do 4, kada god da imamo vremena da klanjamo, naš namaz je validan. Allahov poslanik kaže u vjerodostojnom hadisu, ko stigne klanjati jedan rekjat ikindije prije zalaska sunca, stigao je klanjati ikindiju. Što znači, ako uspijemo klanjati svoj namaz 5 minuta, 10 minuta, 15 minuta prije nastupanja drugog namaskog vremena, naš namaz je validan. Do te mjeri da poslanik kaže ko stigne klanjati jedan rekjat. Jedan rekjat se klanja za neke 3-4, hajde da kažemo, minute. Tako da znači, sada preciznost nastupanja namaskih vremenja i tako dalje, znači insan treba da se minimalno potrudi nekih 10-15 minuta prije nastupanja novog namaskog vremena da uspije klanjati namaz, on je ako Bog da klanjao namaz u namaskom vremenu.